U ime onog dela Srba državljana Republike Srbije na Kosovu i Metohiji koji ne priznaju takozvane institucije nezavisnog Kosova i koji takozvane poslanike Srpske liste ne priznaju za svoje predstavnike, jedan od nekadašnjih čelnika samostalni poslanik u Skupštini Srbije Slaviša Ristić uputio je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću nekoliko kratkih pitanja povodom predsjednikove podrške ili, kako je Ristić naveo, naloga da Srpska lista uđe u kosovsku vladu i podrži ratnog zločinca i teroristu Ramuša Haradinaja. Slavišu Ristića smo pitali da li očekuje da će odgovor predsjednika Republike stići ili će njegovo obraćanje biti potpuno ignorisano od strane predsjednika. Nažalost, prema iskustvu koje do sada imamo sa ovom vlašću, pre svega sa Aleksandrom Vučićem, mislim da će ova pitanja biti ignorisana. I ne radi se samo o tom pitanju, to je jedno od najnovijih pitanja koje sam kao narodni poslanik uputio u Skupštini Srbije. Uputio sam skoro najnovije pitanje povodom polaganja zakletve naših sudija i tužilaca na Kosovu i Metohiju pred Hašimom Tačijem. Postavio sam pitanje Aleksandru Vučiću i predsjedniku vlade Ani Brnabić. Dakle, na osnovu kojih ustavnih ovlašćenja su oni ovlastili sudije da krše ustav i da polažu zakletvu pred ratnim zločincem? Nisam veliki optimista, nažalost, da ću dobiti odgovor. Pre mjesec dana u Kosovskoj Mitrovici potpisana je deklaracija o odbrani autonomne pokrajine Kosovo i Metohija, koju su potpisali Slaviša Ristić i dr. Marko Jakšić iz Narodnog pokreta Srba sa Kosova i Metohije Otadžbina, Boško Obradović u ime pokreta Dveri i Milan Stamatović, predsjednik Zdrave Srbije. U deklaraciji o odbrani Kosova i Metohije se navodi da je autonomna pokrajina Kosova i Metohija sastavni deo Republike Srbije i poziva se na prekid i poništavanje svih briselskih sporazuma postignutih sa političkim predstavnicima nepostojeće države Kosovo.